A kakva je situacija u kliničkom centru Crne Gore? Imamo veliki broj zaraženih trenutno u našoj zemlji. Taj broj svakodnevno raste. Koliko je pacijenata na bolničkom liječenju, konkretno u kliničkom centru Crne Gore? Koje su starosne dobi? Sve to pitamo našu gošću, doktorku Ivanu Đoković, infektološkinju kliničkog centra Crne Gore. Pogriješila sam prezime, evo režija će ispraviti. Hvala vam što ste jutros tu sa nama. Pa koliko je pacijenata, doktorka, u kliničkom centru trenutno? Hvala i vama na pozivu. Reći ću vam podatke ažurirane od jutros, od 23. avgusta. Na bolničkom liječenju u cijeloj Crnoj Gori nalazi se 245 pacijenata. To je 57% u odnosu na opredijeljene bolničke postelje u ovom momentu. U svakom trenutku broj bolničkih postelja može da se poveća na 800 do 1000. Nadamo se da neće biti potrebe za tim. Od tih pacijenata 17 je na neinvazivnoj ventilaciji. Sada ću vam reći brojke za region. Na sjeveru, gdje primaju pacijente u bolnici u Pljevljima, Bijelom polju i Beranama, ukupno je hospitalizovano 44 pacijenta. Od toga je 3 na neinvazivnoj ventilaciji. U centralnom regionu, gdje spadaju bolnice u Nikšiću i specijalna bolnica Brezovi, ukupno je hospitalizovano 34 pacijenta i nema pacijenata na respiratoru. U kliničkom centru Crne Gore liječi se 62 pacijenta i 4 pacijenta je na neinvazivnoj ventilaciji. Očekivan jeste porast broja hospitalizovanih na jugu. To su bolnice u Baru i u Kotoru zbog najvećeg broja novooboljelih. I tu imamo 96 hospitalizovanih bolesnika i 6 je na neinvazivnoj ventilaciji. Da ne zaboravimo i Cetinje, tu imamo jednog pacijenta na neinvazivnoj ventilaciji. U Institutu za bolesti djece hospitalizovano je 4 djece i oni su svi stabilnog zdravstvenog stanja. Da, o djeci ćemo naročito sutra pričati kada dođu vaše kolege, jer zbog početka i školske godine i svega to je sad važno da se čuju savjeti. Koji je to procenat? Je li i dalje smo na onome kako je saopšteno oko 4% oboljelih od korone? To je po ovom od jutros 3,87. 3,87, to je taj procenat koji zahtjeva bolničko liječenje. U kakvom su stanju pacijenti i koja je to starosna dob, doktorka? Imamo razne starosne dobi, ali u odnosu na prethodni talas možda je primijeten malo veći broj ove srednje i mlađe populacije, a vjerovatno uzrok u tome što su oni manje vakcinisani u odnosu na stariju populaciju, koja je u većem obimu vakcinisana, a obično se kod njih sreću i teške kliničke slike i veći je rizik od hospitalizacija i smrtnih ishoda. Tako da možemo reći da je vakcinacija upravo zaslužna za ovako manji procenat hospitalizovanih u odnosu na ukupan broj oboljelih. Ima li vakcinisanih na bolničkom liječenju? Vrlo malo, vrlo malo. Je li istina da imamo 91. godište učestalo u bolnicama? Kakva je njima klinička slika? Upravo mladi misle da ne mogu da imaju teške kliničke slike, ali to nije tačno. Mi smo i u prošlim talasima epidemije imali mlade ljude sa teškim kliničkim i kritičnim kliničkim slikama koji su, nažalost, imali smrtne ishode. To se završavalo smrtnim ishodima. Tako da niko nije od ove bolesti zaštićen, bez obzira na godine. I sad imamo dosta mladih ljudi koji su na bolničkom liječenju, znači zahtijevaju potrebe za kiseonikom. Dakle, ništa to što su mladi nije pomoglo. Ne. Da, vakcinacija je ta koja može pomoći. Jeste vi i vaši ukućani? Jesam i ja i moji ukućani. Vakcina ne štiti 100% od dobijanja infekcije, ali to je najbolji način da se spriječi rizik od razvoja komplikacije u smislu teške forme bolesti, hospitalizacije i smrtnih ishoda. Znači, to je jedini način da mi dođemo na kraj sa ovom epidemijom. E sad, što se tiče funkcionisanja samog kliničkog centra, prošle godine znamo da je 2 puta bio zaključan, da kažem tako, i nedostupan za sve osim za COVID hitne slučajeve. Sad nije tako, radite. Da li je garancija da će klinički centar Crne Gore nastaviti sve da radi i to što specijalisti kliničkog centra rade i u Barskoj bolnici, jel, zajedno sa kolegama vode tamošnje odjelenje i vi idete u bar, je li tako? Jeste. Koliko vas ide u bar? Pa ići ćemo sljedećih sedmica dok god bude bilo potrebe. Išla je koleginica infektolog, sada idem ja, tako da kad god bude potrebe mi ćemo ići.
Što se tiče rada kliničkog centra, jeste cilj da ono nastavi nesmetano da radi, upravo da bi pružao sve usluge svim građanima Crne Gore, što redovne, što vanredne, da se ne bi desilo zaključavanje kliničkog centra, a i pored svega toga on je regionalna bolnica za COVID pacijente našeg regiona. Svaka bolnica opšta u Crnoj Gori je istovremeno i COVID centar, tako da oni primaju pacijente koji njima gravitiraju regionalno. Sad su prošireni kapaciteti nekih bolnica. Pljeveska bolnica je prvi put dobila centralni kiseonik, tako da se nadamo da neće doći do preopterećenja kliničkog centra. Ja, moje kolege, ići ćemo na ispomoć gdje god bude trebalo. Prvo, kao što ste rekli, sada idemo u opštu bolnicu u Bar, da zajedno sa kolegama iz te bolnice, iz COVID bolnice, liječimo pacijente. Vi jeste članica kriznog štaba koji funkcioniše, niste, da. Ali možete li nam reći kako funkcioniše taj krizni štab koji pokriva sve te bolnice? Evo, jutro ste saopštili nam sve te podatke i definitivno najveći udar imamo na Primorju, što je negdje i logično, Bar i Kotor, dok je u ovom drugom dijelu manje. Kako funkcioniše sve to? Koliko ste povezani i da kažem da u svakom trenutku pomognete kolegama gdje ima više posla? Svakog dana, svaki ljekar u Crnoj Gori, iz bilo koje COVID bolnice, ima mogućnost da putem online konsultacija, koje se obavljaju svakog dana, sa ljekarima iz kliničkog centra, ukoliko imaju dilemu u vezi liječenja pacijenata, terapije, da imaju online konsultacije i ukoliko ima potrebe, naravno, ukoliko je pacijentu potrebno to, da se promijeni i koriguje terapija, a u slučaju transporta pacijenta, naravno, i da se ugovori premještaj. Direktor Karadulović je koordinator za sva mjesta u Crnoj Gori. Evo, uprkos tom delta soju, kako kažu ovi podaci, manje od 4% imamo hospitalizovanih, odnosno onih koji zahtijevaju bolničko liječenje. Rekli ste da je vakcinacija jedan od uzroka. Šta vi kao infektolog kažete na te simptome koji su trenutno aktuelni kod prvenstveno mladih ljudi, ali i svih onih? Šta to ovaj soj razlikuje od ovog prethodnog, osim ono što znamo da se brže širi? Što se tiče simptoma, znači znamo da se brže širi. Variraju ti simptomi, pa i zavaraju neke ljude da misle da to nije korona. Više nije samo i miris i ukus, nego može biti samo miris ili nešto se tiče. Naravno, simptomi mogu da budu potpuno blagi, asimptomatski, do neke vida sinuzitisa, prehlade. Mogu da imaju povišenu temperaturu nekoliko dana i da to sve prođe. A i ne moraju? Ne moraju da imaju ništa. Međutim, ukoliko počnu da se osjećaju slabije, da su više malaksali, da je izražen kašalj, da je temperatura konstantna, da se zamaraju pri hodu, naročito osjećaj gušenja, to sve govori da je bolest uznapredovala i da moraju da se jave na hospitalizaciju. Želimo vam što manje posla. I naravno da pored svega ovoga sa COVID-om, svi pacijenti drugi koji zahtijevaju njegu i pomoć ljekara da mogu da dođu na red. Hvala. Evo, vidjeli smo, neki se i najavljaju na preglede, pa onima koji su zakazani neka makar otkažu. Hvala vam. Hvala vam.